Dobar večer, poštovani gledaoci. Gledate emisiju Parlament. Federacija Bosne i Hercegovine je na putu da u posljednji čas izbjegne budžetsku krizu. Predstavnički dom je na vanrednoj sjednici većinom glasova podržao vladin prijedlog budžeta za ovu godinu. Ovogodišnji budžet federacije predviđen je u iznosu od oko 2,9 milijardi maraka. Vlada tvrdi da je on realan, te da će omogućiti normalno funkcionisanje federacije. Ovi današnji dokumenti u velikom dijelu su rezultat između ostalog i dosadašnjeg rada vlade Federacije Bosne i Hercegovine na poboljšanju poslovnog okruženja u Federaciji Bosne i Hercegovine, suzbijanja sive ekonomije, jačanja rada porezne uprave i rada inspekcijskih organa, kao i odgovorne, prije svega restriktivne fiskalne politike kada se govori o tekućim troškovima. Prijedlog budžeta za 2018. godinu iznosi 2 milijarde 882 miliona 661 hiljadu i 837 maraka. I posmatrajući ga u odnosu na važeći budžet 2017. koji je dakle istekao, ali po osnovu koga još uvijek u januaru plaćamo, znači obaveze iz decembra, povećan je za 135,03 miliona maraka. Ovaj dokument je rezultat dosadašnje aktivnosti vlade Federacije Bosne i Hercegovine i pozitivnih pomaka u poslovnom okruženju, tržištu rada i generalno jače BH ekonomije. Nema nikakve dileme čitajući njegov sadržaj, ekonomske kodove i sve ono što su suštinska obilježja federalnog budžeta za 2018. godinu, zaključiti da se radi o klasičnom predizbornom budžetu i to je njegovo osnovno obilježje. Dva su suštinska razloga zašto klub DF-a neće podržati ovaj prijedlog budžeta, a ima i više, ali dva su suštinska. Prvo, što nije ispoštovan zaključak ovog doma za rješavanje pitanja 100%-nih invalida, odnosno paraplegičara, i drugo je nerješavanje, odnosno nula konvertibilnih maraka pomoći transfera za podršku obrazovanja djece sa poteškoćama u razvoju kroz takozvani EDUS program. A radi se o zahtjevu od 200.000 konvertibilnih maraka unutar pompezno najavljenih 2,8 milijardi konvertibilnih maraka. Mi u klubu Stranke demokratske akcije smatramo da je ovaj dokument koji smo danas uvrstili u dnevni red ove sjednice jedan od najkvalitetnijih ponuđenih budžeta u protekloj dekadi u Federaciji Bosne i Hercegovine. Radi se o budžetu koji je napravio jedan pozitivan balans između svega onoga što je federacija dužna finansirati, a na bazi raspoloživih finansijskih sredstava i na bazi onoga što je zakonska obaveza, znači vlade, da u toku fiskalne godine mora izvršiti, i naravno obaveza ovog parlamenta. Evidentno je, znači, da poslije dužeg niza godina u budžetu federacije imamo kapitalna ulaganja od 256 miliona, što je zaista jedan značajan iskorak vlade federacije, i ja želim uputiti čestitke vladi federacije na čelu sa premijerom Novalićem, ministrici financija, svima onima koji su radili na ovakvoj projekciji budžeta. U situaciji u kojoj se nalazimo, naravno, nije to bilo lahko dakle obezbijediti, ali je sigurno da planiranje ovih sredstava u budžetu, dakle, očevidno je pokazana namjera i vlade federacije i bit će i ovog parlamenta kad usvojimo budžet, da ćemo ta sredstva zaista i realizirati u svrhu u kojoj su ona u budžetu i predviđena. Svi zakoni koji su u agendi trebali biti donešeni, usvajanjem danas ovog budžeta, oni neće moći biti donešeni. Budžet je osnovni instrument na osnovu kojeg vlada sprovodi svoju politiku. Mi, ukoliko usvojimo danas ovaj budžet u ovakvom sadržaju kako je vlada predložila, neće biti donešen zakon o zdravstvenom osiguranju,
neće biti donesen set zakona iz socijalne zaštite, neće se primjenjivati set antikorupcijskih zakona i neće se uvezati staž radnicima koji to očekuju. Sve su to bile obaveze u reformskoj agendi. Ovaj budžet je uperen protiv reformske agende. I zato još jednom ponavljam, sa ovim budžetom reformsku agendu vlada sahranjuje. Kolega Karajbić je također rekao da je agenda ovim budžetom sahranjena. Ja želim reći da je upravo suprotno. Bez ovog i ovakvog budžeta upravo bi se dogodilo to što kolega prognozira, tek bi tada agenda bila blokirana, odnosno sahranjena. Kaže kolega Karajbić također da nema ništa od borbe protiv korupcije i kriminala, i to je također netačno, to dakle nije moja impresija. Činjenice iz ovoga budžeta i brojke govore o 6,9 miliona maraka kojim će se platiti upošljavanje 78 ljudi upravo u institucijama koje će se baviti borbom protiv korupcije i kriminala. Dakle, sudije, tužioci, policajci, i ja mislim da je to najkonkretniji i najbolji put borbe protiv kriminala i korupcije, i ovo bi trebao biti te pravi početak ofanzive na tu pošast. Ja se slažem da je to velika društvena pošast, kriminal i korupcija, i mislim da je ovo dobar i najbolji način da se krene u tu borbu. Prvo, čudno je i gotovo je neshvatljivo da bilo koja vlada u svijetu ima legitimitet na dugu i zaduživanju. Znate, kad imate vladu koja provede mandat na dugu i zaduživanju, ona treba da ode u historiju. Međutim, neće. S druge strane, pitanje legitimiteta, odnosno ono koje je predstavio i ponudio budžet na usvajanje, a da prije toga ima neusvojen program rada vlade, federacije i finansijski izvještaj, je na granici krivičnog djela. Mi imamo insajdera koji samo zbog ovlasti koje je sam sebi dao, daje sebi za pravo i da nam predloži novi budžet. Ja sam mislio da umjetnost nema veze sa stanjem u Federaciji Bosne i Hercegovine, ali izgleda da ima. Evo, pročitao ću vam samo jedan refrenčić iz jedne lijepe pjesme, kaže: toliko dugih godina uzimanja davanja i svaki put kao da je prvi. Ja mislim da većina zna na šta se ovo odnosi. I svaki put zbilja kao da je prvi. Znači, diskriminacija, omalovažavanje građana federacije ima jedan divan kontinuitet. Pokušaj da se crnom bojom, to kolega Ađem stalno radi, prefarba sve u ovoj federaciji Bosne i Hercegovine, ja zaista kao čovjek nikako ne mogu podržati, i ne samo podržati, ja to ne mogu razumjeti. Napada se izvoz. Problem je izvoz. A ja želim podsjetiti da prema zvaničnim podacima izvoz iz Bosne i Hercegovine će ove godine prvi put, evo 2017. kritikuje se ova vlada, premašiti 10 milijardi, vjerovatno se primaknuti i cifri od 11 milijardi konvertibilnih maraka izvoza. To je rast od 18%. Država ili federacija? Federacija, izvinite. Znači, izvinite, ovo su podaci koje... U federaciji... Zamolio bih gospodine Ađem, bez dobacivanja... Uprava za indirektno oporezivanje. Pogledajte, sve se kritikuje, ništa to. Dakle, nastoji se sve to prefarbati crnom bojom. Ja ne znam zaista čiji je to program i čiji je to projekat. Pa nije ovdje baš sve crno. Ima li koja druga boja? Naravno da svak vidi na svoj način. Samo su vam postali preuski okovi oko glava. Nisam ja najpametnija, ali Boga mi nije ni onaj ko je radio budžet, a Boga mi nije ni onaj ko mu je pomagao. Trebamo naći zajednički put. Htjeli mi to ili nje, mi njega moramo imati. Ili ovim što je SBB najavio rebalansom 300 amandmana, ili razmatranjem ovih amandmana koje su danas na glasanju, stvarno treba malo razmisliti. Moram primijetiti da budžet za 2018. godinu sadrži ne mali broj novina koje su vrijedne pažnje. Ističemo opredjeljenje prvenstveno vlade za unapređivanje poslovnog okruženja, konkurentnosti u lokalnim zajednicama. Zatim pozdravljam nastojanje da recimo 10% budžeta
To su činjenice, bez obzira da li da neko dolazio on iz pozicije ili opozicije. Dakle, faktički činjenica je da 10% budžeta vlada usmjerava na kapitalno ulaganje, što je zaista to po prvi put za protekli period. Ovde naravno ističem, kao što sam to govorio i u nacrtu, da je neophodno da vlada u pogledu ovih kapitalnih ulaganja razradi pitanje transparentnosti, a isto tako i načina i uslove za dodjelu navedenih sredstava, da ne bi se zaista došlo do toga da se ova sredstva prvenstveno usmjeravaju isključivo na podobne osobe ili na podobne, da kažem, podobne pravne subjekte. Ono što je suštinski bitno je da je ovo proračun koji mi u klubu zastupnika HDZ-a HNS-a smatramo prihvatljivim u ovoj situaciji jedino mogućim i dobrim rješenjem. Naravno, kao karakteristika iznimno bitno je da je on uravnotežen, socijalno osjetljiv i razvojno perspektivan. Pitanje koje se ovdje postavljalo vezano je za program rada vlade, izvješće o izvršenju tog programa vlade. Mi smo to i u jednoj i u drugoj situaciji podržali. Sasvim je svejedno je li nešto prije ili poslije, mada bi najbolje bilo da to ipak ide onom dinamikom kojom je to zamislila vlada, koja je uvijek do sada imala našu potporu. I ovo što se tiče pozitivnih pokazatelja i pomaka glede ekonomskog oporavka i rasta, želim kazati da to smatramo da nije došlo samo od sebe, već je to ipak rezultat mjera i aktivnosti ove vlade, pa dijelom i parlamenta u kojemu se evo nalazimo. Na prijedlog budžeta uloženo je više od 300 amandmana. Nije prihvaćen ni jedan. Jedan od amandmana se odnosio na fond solidarnosti. Svi mi znamo da je zdravlje prije svega. Međutim, mi smo suočeni stalno u federaciji da su nedostatna sredstva koja se izdvajaju u fond solidarnosti, u stvari procenat koji izdvaja Zavod zdravstvenog osiguranja. Svaki dan prisustvujemo, čujemo na TV-u ili smo učestvujemo sami u akcijama skupljanja pomoći za izmještanje vani na liječenje. Onda ta lista koja je za pametne lijekove u Fondu solidarnosti, ona je u stvari jako, jako mala u odnosu na zemlje u okruženju. Ovim svojim amandmanom sam htjela barem malo popraviti situaciju u Fondu solidarnosti. Tražila sam 200.000 maraka da vlada federacije izdvoji svoje rezerve, međutim, amandman je odbijen. Drugi amandman koji sam imala se odnosi na roditeljsku kuću, jednom je prošla inicijativa moja za da vlada pomogne roditeljskoj kući. Sada sam tražila da se sistemski riješi finansiranje roditeljske kuće. Na godišnjem nivou je potrebno 120.000 da bi se financirao rad roditeljske kuće. Smatrala sam potrebnim to zbog toga što tu borave roditelji i djeca iz cijele federacije, da je vlada ta koja treba da obezbijedi sredstva. Ne mogu se sredstva za rad roditeljske kuće skupljati na donatorskim večerima, to smatram da to treba sistemski urediti. Na moju veliku žalost, vlada je odbila i ovaj amandman. Ja sam se javio da apelujem na zastupnike i da vas podsjetim, mi smo ovdje jednoglasno podržali naše kolege, 100%-ne naše heroje, 100%-ne ratne vojne invalide prve kategorije, paraplegičari i kvadraplegičari. Sjećate se kad smo gledali onaj jezivi film i svima se zaledila krv u žilama. I tad smo bili jednoglasni. Oni su dogovorili sa ministrom da to bude 1,5 milijuna u budžetu. Pa ih je čovjek prevario. Od toga nema ništa. Pa smo mi podnijeli amandman, pa je to došlo do 1,000,000. I to je vlada odbila. Kada se bude izjašnjavalo o amandmanu, ja vas molim, ako lažemo javnost, da ne lažemo sebe. Ova vlada i ovaj parlament će usvojiti, odnosno potrošiti oko 11 milijardi maraka. 11 milijardi, koliko se meni čini, to su dva koridora
naša autoputa, je li tako? Po nekim procjenama, po 5,5-6 milijardi, ja mislim, to su dva koridora. 11 milijardi ćemo potrošiti. Ja bih volio ovde da me neko demantuje, da kaže u čemu smo prepoznati u trošenju ti 11 milijardi i šta smo mi to, čime se možemo pohvaliti, da kažemo to i to smo napravili. Ja 2015. odnosno 2014. godine sam se vozio od Bihaća do Sarajeva za 6 sati otprilike i sada se vozim nešto više. Možemo konstatovati definitivno da građani, odnosno ljudi koji žive u Federaciji Bosne i Hercegovine i pored toga što su oni ti koji pune ovaj budžet plaćanjem poreza i drugih nameta, nisu bar mogli na jedan kvalitetan način da osjete porast budžeta, odnosno da osjete porast standarda života, da osjete porast boljih usluga za život u oblasti zdravstva, obrazovanja, upošljavanja i tako dalje i tako dalje. To se jednostavno ne vidi i to ćete u razgovorima sa građanima vrlo lako svi zaključiti, pa naravno i predstavnici vlade. Naravno i pored porasta budžeta, novac uvijek nađe svoje mjesto, pa tako i u ovom prijedlogu budžeta. Ono što je sigurno da po svom sadržaju ovaj budžet je gotovo pa identičan svim prethodnim i u tom smislu se on može smatrati konzervativnim, a ne po nekim drugim osnovama kako je to navedeno ovdje u predstavljanju ovoga budžeta. Mi smo kao klub htjeli da poručimo kako vladi, tako i javnosti Federacije Bosne i Hercegovine da bez obzira što se na neki način nalaze naši ministri u vladi, nismo zadovoljni načinom kako je budžet kreiran i pokušali smo na ovaj način da utičemo na kompletnu vladu i na ministre da imaju malo više socijalne osjetljivosti i senzibiliteta. Dakle, mi smo pojedinačno stavku po stavku koju smo mi procijenili da vlada na neki način povećava određena materijalna izdavanja i troškove tipa nabavke vozila, nabavke goriva, materijalno-tehničkih sredstava, povećanje plaća i naknada i ostalog, pokušali da vratimo na nivo od prošlogodišnjeg budžeta i neke stavke čak da umanjimo, čime smo smatrali da bi se poslala dobra poruka svim građanima federacije, kako i vlada te neke uštede i mjere koje su nam neophodne kako bi izišli iz trenutne krize i ona to na sebi prvo primjenjuje. Međutim, kažem vam, duboko smo svjesni trenutka današnjeg dana i trenutka u kojem se nalazimo kako u političkom i svakom drugom smislu i smatramo da bi veća šteta bilo ne usvojiti budžet, dakle, u odnosu na naše amandmane. Ipak cijela priča nije prošla i bez burne rasprave o drugim pitanjima. Dobacivanje pojedinih zastupnika dovela su i do toga da SBB-ova zastupnica Zana Marjanović napusti sjednicu. Zamolila bih vas također da, i kao i kolege koji su prisutni sada ovdje, da, ja znam da je to teško ponekada, malo lijepog ponašanja, civilizovanosti i poštovanja prema drugim kolegama. Zamolio bih da izvolite nastaviti, uvažena. Ja ne mogu nastaviti ukoliko se ne počnu ovakve primjedbe sankcionisati, predsjedavajući. Nema što. Ja zahtijevam od vas da sankcionišete ovakvo ponašanje. Niko nikoga nije dužan slušati. Svako ocjenjuje koga želi da sluša, koga ne želi. I tad je ona rekla da su to primitivni neki upadi, da ovako, da onako i ovaj. I kaže, ako možete da me malo slušate, ja kažem, pa ne možemo te slušati zato što patetično pričaš. Priča je malo prirodnije, nije ovo gluma, nije teatar, ovo je parlament. I kaže ona, predsjedavajući, možete li da izbacite zastupnika Kaplana? Ja sam izađem i kažem, sam se kažnjavam, izlazim. Kaznio sam se na način da sam izašao i da nisam slušao ostatak njene diskusije.
Definitivnu potvrdu budžeta federacije u petak bi trebao dati i Dom naroda. Toliko u večerašnjem izdanju emisije Parlament. Doviđenja do iduće sjednice.